Vreo vazduh sa severa Afrike širi se ka našem regionu. Temperatura će biti tropska u nekim mestima i tokom noći. Republički hidrometeorološki zavod je rano jutros izdao najnovije upozorenje na visoku temperaturu za područje Srbije. U njemu se ističe da nas do kraja sedmice čekaju veoma visoke dnevne temperature i tropske noći. Do kraja sedmice zadržat će se veoma toplo vreme sa jutarnjom temperaturom u većini mesta od 20 do 25 stepeni i najvišom dnevnom od 34 do 37, navodi se u upozorenju koje je objavljeno jutros na stranici Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Već jutros u 7 sati u većini mesta u Srbiji temperatura u hladu je bila preko 20 stepeni. Najtoplije je bio Beograd sa 25 stepeni u hladu. Najsvežije je bilo u to vreme u Sjenici, u kojoj je živa u termometru pokazivala 11 stepeni, dok je na Kopaoniku zabeleženo 12. Po danima, prognoza je sledeća. Na teritoriji cele Srbije od srede će biti upaljen narandžasti meteo alarm, koji inače predstavlja opasno vreme. Međutim, vrlo moguće je da ukoliko temperature odu na 37-38 stepeni, pređemo u crveni meteo alarm, koji predstavlja veoma opasno vreme. Prognozirane temperature u sredu će se kretati u intervalu od 33 do 36 stepeni. Za četvrtak se prognozira sunčano i vrlo toplo vreme. Samo ponegde u planinskim predelima, uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljusak. Najniža temperatura od 16 do 25, a najviša dnevna od 33 do 37 stepeni. U petak sunčano i vrlo toplo. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 17 do 25, a najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Zbog visokih temperatura na teritoriji cele Srbije narednih dana biće uglavnom na snazi crveni indeks UV zračenja, što označava vrlo visoku opasnost. Međutim, ni ovo nije konačno, jer vrednost UV zračenja u nekim mestima će biti 10, što znači da smo vrlo blizu da dođemo do 11, odnosno ljubičaste prognoze, koja označava ekstremno visok UV indeks. Zato bi trebalo izbjegavati direktno izlaganje suncu u periodu od 10 do 16 časova. Dalji porast maksimalne dnevne temperature vazduha neće pogodovati hronično obolelim i osetljivim osobama. Srčanim bolesnicima se savjetuje poseban oprez. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i smanjene koncentracije. Preporučuje se boravak u hladovini ili klimatizovanim prostorijama, naročito u periodu od 11 do 17 časova, kao i primjena adekvatnih mera zaštite od UV zračenja. Temperature reka i jezera širom Srbije su iznad proseka za ovo doba godine, što garantuje idealne uslove za kupanje. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, najtoplija je Tisa, čija je temperatura trenutno čak 25,8 stepeni, a zatim slede Sava sa 24,1 i Dunav sa 23,9 stepeni. Na banatskim vodotocima temperatura vode je 24,1 stepen, a za one koji vole plivanje u nešto hladnijim uslovima, tu je Velika Morava sa samo 22 stepena.